Poštovani dragi kolegice studentice, poštovani dragi kolege studenti. Ja sam Jurica Pavičić i dekan sam Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Na početku još jedne akademske godine 2021. na 2022. želim vam dobrodošlicu na naš i vaš fakultet. Posebnu dobrodošlicu želim našim brucošima koji se po prvi put susreću s izazovima studiranja. Izabrali ste fakultet na kojem ćete upoznati izuzetne kolegice i kolege, nastavnice i nastavnike. Fakultet na kojem ćete puno toga naučiti, ostvariti međunarodna iskustva kroz akademsku razmjenu, sudjelovati u radu studentskih udruga, baviti se sportom, steći poslovna iskustva kroz studentsku praksu, pripremiti se za nalaženje ili kreiranje poslova, veseliti se druženjima i povezivanju s mladim ljudima iz svih dijelova svijeta. Nažalost, ulazimo u još jednu akademsku godinu koja nije bez epidemioloških izazova. Nošenje maski, dezinficiranje, izolacije, poštovanje propisanog razmaka samo su neke od mjera koje nismo zavoljeli, ali su nužne ako želimo dobro sebi i znanim i neznanim ljudima oko nas. Budimo odgovorni i pridržavajmo se svih uputa fakulteta i drugih relevantnih institucija. Vi ste mladi ljudi koji ćete znati na pravi način iskoristiti vrijeme i prilike koje su pred vama i u ovim izazovnim vremenima. Nastavnici i svi djelatnici fakulteta tu su da budu uz vas i s vama. Iskoristite priliku studiranja na fakultetu s više od 100 godina tradicije, koji ima vodeće međunarodne akreditacije EPAS i AACSB, koji ima predavače i istraživače s izuzetnim međunarodnim iskustvom te veliku alumni mrežu bivših studenata. Siguran sam da ste na ovom fakultetu upravo u pravo vrijeme i na pravome mjestu. U ime svih djelatnika fakulteta želim vam puno zdravlja, uspjeha i zadovoljstva u novoj akademskoj godini i srdačno vas pozdravljam.